Istraživanje CCI-a je pokazalo da je u nadležnosti Tuzlanskog kantona 6 javnih preduzeća, od kojih je 5 aktivno, dok je javno preduzeće Sodaso Tuzla u stečaju. Javna preduzeća u Tuzlanskom kantonu zapošljavaju najmanje 1000 radnika, te imaju godišnje prihode veći od 51 milion maraka. Dug tih javnih preduzeća veći od 28 miliona maraka. CCI su također proveli analizu transparentnosti javnih preduzeća i rezultati istraživanja pokazuju da je izuzetno velika količina informacija izuzeta od javnosti, kao i da javna preduzeća ne objavljuju proaktivno podatke o svojim rezultatima poslovanja. Sektor javnih preduzeća važan je, napominju, u centrima civilnih inicijativa, ali su neophodna unapređenja koja će dovesti do njihovog boljeg poslovanja. Osim analize transparentnosti rada javnih preduzeća, razmatrana je i analiza izvještaja Skupštine Tuzlanskog kantona za period od 2010. do 2019. A u tom periodu razmatran je 31 izvještaj o radu, te je Tuzlanski kanton treći od svih nivoa vlasti po broju razmatranih izvještaja o radu javnih preduzeća. Kvalitetan rad javnih preduzeća moguće je jedino kroz jačanje kontrole njihovog rada te provedbe zakona u tim institucijama. Mi možemo i prilično imamo dobru zakonsku regulativu, ali tu zakonsku regulativu ne provodimo, a oni koji je ne provode, za to nemaju sankcije. Ne vršimo dovoljnu kontrolu kroz razne inspekcije, kroz revizije i kroz sve ono što je propisano također zakonima ove zemlje. Ukoliko bismo provodili postojeće zakone, ne bismo bar 50% ovih problema bismo riješili. Na izborima stranačke partije preko svojih izabranih zvaničnika dobijaju legitimitet građana da upravljaju javnim dobrom, smatra Salko Zildžić, zastupnik SDA u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Stava je i da se rad direktora javnih preduzeća mora stalno pratiti. Za mene je manje bitno da li je neko član stranke, već je bitno njegov program, šta je zatekao u javnom preduzeću kad je došao, kroz 6 mjeseci ili godinu dana, koji su rezultati koji su nastali i ukoliko stranka ili onaj koga je delegirao tu ovako prati njegov rad, ukoliko radi loše, mijenja ga, ukoliko radi dobro, daje mu dalju mogućnost da nastavi tako rad, onda bi društvo, građani imali benefit od takvog upravljanja. Prema podacima Centara civilnih inicijativa u Bosni i Hercegovini postoji 550 javnih preduzeća koja imaju najmanje 67.000 zaposlenih i preko 9,3 milijarde maraka duga. Većina njih posluje netransparentno, bez adekvatne kontrole i pod direktnim suticajem političkih stranaka, rečeno je ovom prilikom.